Protiv Milenka Jovanovića pokrenut je disciplinski postupak i smenjen je sa mesta načelnika Odeljenja za kontrolu kvaliteta vazduha u Agenciji za zaštitu životne sredine, jer se suprotstavio odluci direktora agencije da bez odobrenja stručnjaka promeni kriterijume za ocenjivanje kvaliteta vazduha. Agencija može da promeni ove kriterijume, ali je ova promena izvršena bez konsultacije struke i nije u skladu sa standardima Evropske agencije za zaštitu životne sredine. Da li je ovom odlukom ugrožena primjena veoma važnih projekata vezanih za zaštitu životne sredine u Srbiji koja finansira Evropska unija, upitali smo Milenka Jovanovića. Ta smena koju ste pomenuli, to je u stvari otkaz koji sam dobio protiv nezakonito, naravno ne tumačeći pravni deo, ali pošto je tu sve laž do laži, sama procedura, mogu da znam da je ono što je ista istina. Što se tiče Evropske unije, odnosno projekata, sigurno da moja malenkost nije nešto što može da utiče bitno, ali način kako je to urađeno, odnosno posljedice i dalji koraci koji u agenciji direktor sprovodi su nešto što zabrinjava, siguran sam, a i znam, upravo velike donatori, naše prijatelje iz Evropske unije, zato što smanjenje broja zaposlenih u ovom sektoru, odnosno odeljenju koje se bavi kvalitetom vazduha, je nešto što je signal da se ne želi napredovati u monitoringu, izveštavanju, što je nonsens, odnosno što je već dostignut visok nivo po pitanju evropskih standarda. Znači, dva projekta koje su nam, jedan ove godine da se realizuje, jedan za dve godine, sigurno će se pitati i moraju da znaju šta se to dešava sa agencijom, zašto se urušava ozbiljna institucija, visokostručna i operativna, sa jako visokim rejtingom u Evropi, sa jednim potezima koji ne liče na praćenje evropskih standarda, naprotiv. Evropska unija je pre nešto više od godinu dana predstavila Evropski zeleni dogovor, zajednički plan za zaštitu životne sredine, koji postavlja cilj da Evropa bude prvi klimatski neutralni kontinent do 2050. godine. Srbija je u prethodnih godinu dana, zajedno sa Evropskom unijom, aktivno radila na različitim aspektima ovog dogovora. Deo segmenta projekta Evropska unija za bolju životnu sredinu posvećen je primjeni strategije kvaliteta vazduha u Srbiji, koja je preko potrebna i koja se očekuje do polovine 2021. Važnu ulogu u realizaciji projekta u Srbiji ima Agencija za zaštitu životne sredine, u kojoj su se desile smene kadrova za koje je Milenko Jovanović, bivši načelnik Odeljenja za kvalitet vazduha, rekao da agenciju udaljavaju od evropskih standarda i stvaraju utisak da Srbija ne želi napredovati u monitoringu i izveštavanju o kvalitetu vazduha.